U okrugu konkurs za 7 polaznika osnovne obuke za pripadnike vatrogasno-spasilačkih jedinica. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisao je konkurs za upis 300 polaznika na osnovu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. Za teritoriju grada Pirota, to je vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu, 4 polaznika. Za teritoriju opštine Dimitrovgrad, 1 polaznik, to je vatrogasno-spasilačko odeljenje u Dimitrovgradu. I za teritoriju opštine Babušnica, vatrogasno-spasilačko odeljenje u Babušnici, 2 polaznika. Zainteresovani kandidati prijavljuju se u policijskoj stanici u mestu prebivališta sa neophodnom dokumentacijom. Uslov je da su državljani Srbije, da najmanje godinu dana imaju prijavljeno prebivalište u mestu za koje je raspisan konkurs, da nisu mlađi od 19 i stariji od 30 godina, da imaju važeću nacionalnu dozvolu za upravljanje motornim vozilom C kategorije, završenu srednju školu, ali i da ne postoje bezbednosne smetnje za prijem u Ministarstvo unutrašnjih poslova i na kraju da ispunjava posebne zdravstveno, psihofizičko i bazične motoričke sposobnosti. Spisak neophodne dokumentacije za prijavljivanje i uslovi konkursa dostupni su i na sajtovima mup.gov.rs i copo.edu.rs. Prijavljivanje kandidata je do 6. aprila. Proces selekcije prati Komisija Ministarstva unutrašnjih poslova. Iz vatrogasno-spasilačkog bataljona u Pirotu i apel građanima da ne spaljuju korov na svojim poljoprivrednim imanjima i u blizini šuma, jer to može prouzrokovati požar.